Predavanje pod nazivom Posledice proboja Solunskog fronta Pirot kao stajna tačka u srpsko-grčkim savezničkim odnosima održala je doktorka Aleksandra Pećinar. Kaže da se predavanje oslanja na njenu knjigu Srpsko-grčki diplomatski i saveznički odnosi od 1912. do 1918. godine. Opšti zaključak je da tokom svojih istraživanja ja pokušavam da srpsko-grčki odnos ne posmatram pre svega objektivno, a zaključak do koga dolazimo da u periodu u kome ćemo njima pričati večeras, za njihovo unapređenje i očuvanje jeste posebno zaslužan grčki premijer Eleftherios Venizelos, koji nakon jednog veoma kriznog perioda Prvog svjetskog rata, u kome vrlo dobro znamo da Grčka jeste u neutralnosti, da nam na neki način ne pomaže, no kako je poznato u srpskom narodu, grčki premijer odlučno podržava Srbiju u zajedničkom geopolitičkom prostoru i vidjet ćemo da i to rezultira jednim unapređenjem saradnje od 1917. godine. Doktorka Pećinar svoj rad posvećuje promociji kulturnog nasleđa Srba u Grčkoj i promociji grčke kulture u Srbiji u cilju očuvanja tradicionalnog srpsko-grčkog prijateljstva. Knjiga čiji autor predstavlja srpskoj javnosti grčku historiografiju, ne samo onu između dva svetska rata, već i današnju. Smatram da aktuelan geopolitički moment upućuje na jednu, da kažemo, zapaljivu situaciju na Bliskom i na Srednjem istoku. Međutim, neko ko to zainteresovano i pažljivo posmatra ne može prenebregnuti činjenicu da se, znači, pažnja polako okreće prema Balkanu. Odnosno, upravo dolazimo do Srbije i Grčke kao ključnih zemalja, znači sa ključnim geostrateškim položajem na ovom prostoru. Apsolutno, po mom mišljenju, nije diskutabilno da mi živimo u ritmovima Prvog svjetskog rata, te smatram da je proučavanje ovog perioda jako bitno. Istoričar će se buniti, ne možemo nikako praviti paralelu, ali znači analiza savremenih strategija u jednoj istorijskoj perspektivi je jako bitna kako bismo razumeli prošlost, shvatili šta se dešava u današnjici, a hajde da budemo i da kažem možda i da donesemo neke zaključke o tome šta nam budućnost sprema. Predavanje je organizovao Istorijski arhiv u saradnji sa Nacionalnom istraživačkom fondacijom Eleftherios Venizelos iz Grčke. Čini mi se da će na ovaj način otpočeti jedna malo jača saradnja sa fondacijom Eleftherios Venizelos iz Grčke i da će grad, samim tim Istorijski arhiv, zašto ne i muzej ili neka druga ustanova kulture, uspostaviti saradnju, zato što je to fondacija koja na mnogim poljima je aktivna, znači ima vrlo bogatu arhivu, bogato izdavaštvo. Članovi ove fondacije su poznati grčki naučnici, političari, istaknuti kulturni radnici, postoji od 2000. godine, tako da imamo puno razloga da uspostavimo sa njima saradnju, pružili su nam ruku od tuda i možemo da se povežemo, već imamo ponudu sa gradovima Seres, Patra i nekim drugim gradovima u kojima se pominje ili u vezi sa kojima se pominje Pirot, pirotski vojnici i pirotska kultura, eto, nove prilike za saradnju i povezivanje. Program je organizovan pod pokroviteljstvom grada Pirota.